Poštovani gledalci, dobro veče. Vreme je za prvo ovonedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Između ostalog, govorimo večeras o sufinansiranju projekata javnog informisanja na teritoriji grada Pirota i debati koju su danas organizovali Gradska uprava Pirot i Nezavisno udruženje novinara Srbije. Jedna od tema je i 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama. To je kampanja koju si ove godine priključio i grad Pirot, koja je počela juče u celoj Srbiji. Govorimo i o temama iz oblasti obrazovanja i temama iz oblasti kulture. Gošća Hronike je direktorka Istorijskog arhiva u Pirotu Ivana Kostadinović. Sportski rezultati sportista od minulog vikenda, takođe tema večerašnje emisije, izdvaja se uspeh Nikole Manića, džudiste, na međunarodnom turniru u Sofiji, osvojio je zlatnu medalju. O svemu tome u narednih 30 minuta, ovo su vesti dana. Grad Pirot počeo je izradu lokalnog ekološkog plana za period od 2019. do 2023. godine. Javna debata o sufinansiranju projekata javnog informisanja u Pirotu. Džudista Nikola Manić osvojio zlatnu medalju na turniru u Sofiji. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Grad Pirot je započeo proces izrade lokalnog ekološkog akcionog plana za period od 2019. do 2023. godine. Prvi sastanak s ciljem izrade ovog dokumenta održan je danas. Jedan od strateških ciljeva u oblasti zaštite životne sredine koji proističe iz strategije održivog razvoja grada Pirota za period od 2015. do 2020. godine je usvajanje lokalnog ekološkog akcionog plana. Konsultant na izradi ovog dokumenta je preduzeće Aurora Green iz Beograda. Ono na čemu ću insistirati jeste uključivanje javnosti i da taj dokument ne bude samo još jedan od dokumenta koji će stajati u nekoj polici i biti samo potpisan, jel te, kao mnoga strateška dokumenta, već da stvarno ima znači jedan pravu vrednost, to jest da se po njemu mogu sprovoditi aktivnosti, a za te aktivnosti znači koje treba grad u budućnosti u narednih 5 godina, znači akcioni plan će se raditi za 2019. do 2023. godine po prioritetima i ciljevima koje građani, zainteresovana, stručna javnost budu prepoznali. Usvajanjem ekološkog akcionog plana izdvajaju se prioritetni problemi u oblasti životne sredine na teritoriji grada i traže se moguće rešenja. U njihovom definisanju učestvuju predstavnici stručne javnosti, institucija, javnih preduzeća i ustanova, predstavnici privrede i mesnih zajednica.
predstavnici mesnih zajednica najbolje prepoznaju te probleme i u saradnji sa građanima, da se odredi anketa, da se vidi šta to stvarno građane muči, da se izrangiraju posle ti problemi, jer nisu svi, naravno, za svakoga je svoj problem najjači, znate, i to je najvažnije i svako bi želeo da samo taj se problem reši. Naravno, mi ćemo onda uraditi, zahvaljujući, znači, njihovim nalazima, to jest rezultatima ankete i zahvaljujući, kažem, učešću stručne takođe javnosti, kao i zagađivača, znači predstavnici zagađivača, to jest privrede koja zagađuje ovaj grad i okolinu i bio bi nam od dragocene koristi da dobijemo i takve rezultate. Ukoliko na takav način ne budemo mogli da dobijemo te rezultate, dobit ćemo ih preko lokalnog registra zagađivača koji su obavezi da dostavljaju ili nacionalnog registra. Prema istoj metodologiji izrađeni su i ekološki akcioni planovi gradskih opština u Beogradu, Kragujevca i Vranja. Javna debata o utvrđivanju javnog interesa za sufinansiranje projekata javnog informisanja na području grada Pirota održana je u Skupštinskoj sali grada. Cilj je definisanje tema od javnog interesa koje će biti osnova za budžetsko sufinansiranje medijskih sadržaja u narednoj godini. Usvajanjem izmene i dopuna Zakona o javnom informisanju 2014. godine započeto je sufinansiranje medijskih sadržaja na osnovu konkursa i mišljenja nezavisne komisije. Održavanjem debata u Pirotu, Novom Pazaru i Čajetini ove godine, predstavnici NUS-a teže da zajedno sa građanima, predstavnicima civilnog društva, ustanova i medija konkretizuju teme koje bi trebalo da budu obuhvaćene lokalnim konkursima za sufinansiranje medijskih sadržaja za 2019. godinu. Vi znate da u Zakonu o javnom informisanju da su teme od javnog interesa dosta široko date. To jeste da je prvi put u zakonodavstvu medijskom u Srbiji definisan javni interes, ali je preširoko definisan. Dakle, zakon i ne treba da ulazi u preciziranje tih tema. On je dao široko oblasti, počeo od onog par excellence javnog interesa, to je objektivno pravovremeno nepristrasno informisanje u javnom interesu. To kao tema, priznaćete, nije konkretna tema. Mi monitorujemo ceo proces od 2015. godine, od 1. januara kada je startovao. I neki naši zaključci su da se u mnogim lokalnim sredinama nije odmah, nisu se snašli ni jedna od strana učesnica u procesu, nisu se snašli ni lokalne samouprave, administracija, ne u svim, ali govorim da je bilo tih problema. Nisu se snašli ni medije jer nekako nisu navikli da pišu medijske projekte, da budemo do kraja korektni i otvoreni. I to je razumljivo. Iz godine u godinu mediji sve bolje rade projekte. NUNS je izabrao Pirot za lokalnu samoupravu koja će utvrđivanjem tema od javnog interesa biti primer dobre prakse za druge gradove i opštine u Srbiji. Bojan Ranđelović, pomoćnik gradonačelnika Pirota, kaže da Pirot ima dobru saradnju sa svim novinarskim udruženjima. U 2016. godini smo imali odličnu saradnju sa koalicijom nezavisnih medija i udruženja novinara iz Srbije, sa NUNS-om, UNS-om, sa ANEM-om i sa lokal presom i na osnovu njihovih sugestija smo izmenili konkurs, dopunili i sproveli na osnovu njihovih sugestija novi javni poziv i dokazali smo da smo privrženi kao grad Pirot poštovanju i primjeni zakonskih propisa o javnom informisanju, a takođe smo i dokazali da poštujemo udruženje iz oblasti medija. Naredna debata u Pirotu, na kojoj će biti precizirane teme od javnog interesa, trebalo bi da bude održana sredinom idućeg meseca. Za sufinansiranje medijskih sadržaja od 2008. do danas, grad Pirot izdvojio je 216 miliona dinara. Sednica Gradskog veća Pirota zakazana je za sutra. Većnici će, pored ostalog, razmatrati odluku o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada za ovu godinu, kao i odluku o utvrđivanju prosečnih cena kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za narednu godinu. Jedna od tema je i odluka o određivanju zona i najopremljenije zone na području grada za utvrđivanje poreza na imovinu. Većnici će razmatrati i odluku o matičnim područjima. Sednica Gradske skupštine je u petak, 30. novembra.
40-godišnja žena ubila se skokom sa četvrtog sprata zgrade opšte bolnice Pirot, potvrđeno je našoj televiziji iz ove zdravstvene ustanove. Prema rečima direktora Pirotske bolnice, doktora Gorana Petrovića, pacijentkinja je bolovala od maligne bolesti debelog creva sa metastaskim promenama. Operisana je početkom godine u Pirotskoj bolnici, posle čega je u skladu sa odlukom onkološkog konzilijuma sprovedena i hemioterapija. 21. novembra ove godine primljena je na lečenje u jedinicu za palijativno zbrinjavanje Pirotske bolnice zbog simptomatske terapije i terapije protiv bolova, rekao je za našu televiziju direktor opšte bolnice Pirot. Srbija se i ove godine priključila globalnoj kampanji 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Kampanja je počela juče, obeležavanje Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama, a završava se 10. decembra obeležavanjem Međunarodnog dana ljudskih prava. Cilj kampanje je podizanje svesti i preuzimanje akcija za suzbijanje nasilja nad ženama. Kampanju je podržao i grad Pirot. U sklopu kampanje srednjevekovna tvrđava Momčilov grad na Kaleu osvetljena je narandžastom bojom koja je zvanična boja ove kampanje. Od početka godine u Srbiji je 30 žena izgubilo život od posledica nasilja u porodici. Utočište je u sigurnoj kući u Nišu potražilo 38 žena i 52 dece. U više od 20% slučajeva i deca su bila izložena nasilju, rekla je direktorka Niške sigurne kuće Sonja Šćekić na tribini koja je organizovana povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Detaljniji u prilogu kolega iz televizije Zona Plus iz Niša. U sigurnoj kući u Nišu od početka godine zaštitu je potražilo 38 žena i 52 dece. Najmlađa štićenica imala je 18 godina, najstarija 62. Najteže je što je i veliki broj dece boravi u sigurnoj kući. U nekim slučajevima su bili direktno, u nekim indirektno izloženi nasilju. U nekih više od 20% slučajeva su i deca bila izložena nasilju. U najvećem broju slučajeva nasilnik je bio sadašnji bračni ili vanbračni partner. Ipak pomaka ima. Ranije se oko polovine štićenica sigurne kuće vraćalo kod nasilnika. Sada je situacija drugačija i to učini tek svaka deseta žena žrtva nasilja. Zašto je to tako? Pre svega smatram zbog donošenja novog zakona. Posebno je tu jako važna mera zabrane prilaska i komunikacije, jer na taj način nasilnik više nije u mogućnosti da se služi manipulativnim radnjama kojima je mogao do donošenja zakona da se služi. Sa tribine, koja je održana povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama, upućena je poruka svim ženama koje su možda i sada u situaciji nasilja, da ne treba da ćute, da treba da prijave nasilje i da u Nišu postoji veliki broj institucije i ustanova koje se bave ovim problemom i koje mogu da im pomognu. Međunarodni dani borbe protiv nasilja u porodici počeli su 25. novembra i traju do 10. decembra, kada se obeležava Dan ljudskih prava. Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi Niš organizuju sutra još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija je u prostorijama Pirotskog crvenog krsta u Jevrejskoj ulici broj 2 od 9 do 16 sati. U narednim minutima hronike govorimo o temama iz oblasti obrazovanja. Dvodnevni seminar namenjen nastavnicima i zaposlenima u stručnim službama škola o temi inkluzivno obrazovanje i individualni obrazovni plan održan je minulog vikenda u Pirotskoj gimnaziji. Govorilo se o inkluzivnom obrazovanju, prepoznavanju učenika sa potrebom za dodatnom podrškom, izrađivanju pedagoškog profila učenika, strategiji rada sa talentovanim učenicima i izradi individualnog obrazovnog plana. Ova praksa je zakonom regulisana od školske 2009-2010. godine, znači škole su u obavezi da uspostave
proces pružanja dodatne obrazovne podrške deci koja je potrebna. Kod nas u školama je stanje različito, znači, ali je ipak taj proces zažive u nekoj meri. Mi smo ovde dva dana na obuci koja će omogućiti nastavnicima da kroz praktičan rad osvoje sve te veštine i mehanizme kako da kvalitetno pruže tu podršku. Nedavno je izmenjen pravilnik o pružanju dodatne obrazovne podrške koji podrazumeva i nešto korigovane obrasce za izradu individualnih obrazovnih planova i mi njih kroz ovaj seminar obučimo da oni to kvalitetno planiraju, da mogu kvalitetno da realizuju, da prate, vrednuju. Osnovna škola Dušan Radović obeležava 29. novembra 54 godine rada i postojanja i dan škole. Tim povodom u školi su tokom ove nedelje organizovane i predviđene brojne aktivnosti. Danas je organizovana radionica sa decom iz vrtića pod nazivom Plavi zec. Biće organizovan i tematski dan pod nazivom Škola nekad i sad i izložba radova o ovoj temi, kao i radionica sa učenicima migrantima. Tradicionalno je predviđen i prijem za penzionere škole. Svečana akademija je u petak od 19 sati u sali Doma kulture. A u okviru lokalnog plana akcije za decu realizovan je Masters klas pod nazivom Muzička radionica, kvartet za učenike osnovne muzičke škole Dr. Dragutin Gostuški. Master klas je organizovan minule subote za učenike klavira, violine, harmonike i gitare. Radionice su održali profesori muzičke škole i Fakulteta umetnosti iz Niša. Posle radionica ovi profesori održali su i koncert kojim je zaokružena muzička radionica. Dakle, govorili smo sada o edukaciji nastavnika, profesora, ali i učenika nekih škola, kao što je to slučaj sa ovim master klasom u muzičkoj školi, a u nastavku govorimo o edukaciji i učešću zaposlenih u ustanovama kulture na brojnim konferencijama. Direktorka Istorijskog arhiva Pirot danas je govorila za našu televiziju o učešću na radionici arhivista koja je održana u Čačku. Sa njom je razgovarala koleginica Marija Savić. Nalazimo se u Istorijskom arhivu Pirot. Zaposleni u Istorijskom arhivu stalno se stručno usavršavaju. U narednim minutima govorit ćemo o jednoj radionici na kojoj su učestvovali, ali najavit ćemo i izložbu koju arhiv organizuje. Sa mnom je direktorka arhiva Ivana Kostadinović. Hvala vam na vremenu. Hvala i vama. Radionica je prošla nedelja održana u Čačku. Učestvovali su i arhivisti i vi. O čemu je bilo reči i kakva ste znanja stekli? Tako je, u petak je održana ta arhivska radionica, preventivna konzervacija arhivske građe i registratorskog materijala u Međuopštinskom arhivu u Čačku, a u organizaciji Društva konzervatora Srbije i Ministarstva kulture i informisanja. Bilo je vrlo zanimljivo. Nama dvoje naših arhivista, Miljan Manić i Predrag Vidanović, i moja malenkost, učestvovali smo u toj radionici, bila je interaktivna. Prosto naučili smo neke stvari o načinu zaštite i konzerviranja oštećenih dokumenata. Mi velike količine arhivske građe koja je oštećena šaljemo u Arhiv Srbije i tamo njihova služba za konzervaciju i restauraciju to obrađuje i sređuje, ali nekada se desi da imamo jedan ili dva dokumenta ili neki manji obim građe za koji nije potrebno da se šaljemo u Arhiv Srbije. Sada smo naučili kako možemo sami na jedan način da zaštitimo i restauriramo tu građu. Dakle, od velike su važnosti ovakva stručna usavršavanja i mogućnost da steknete nova znanja i da upoznate naravno i druge kolege i da naučite nešto od njih. Tako je. Tamo su bili predavači iz Arhiva Srbije i pored predstavnika Arhiva Srbije i našeg arhiva, bilo je predstavnik iz arhiva još 20 gradova Srbije i bilo je vrlo interesantno razmeniti iskustva, naučiti nešto novo, preneti naše iskustva drugima i mogu vam reći da smo dobili javnu pohvalu od Arhiva Srbije. Naš arhiv je dobio javnu pohvalu od Arhiva Srbije kao ustanova koja, posebno za ovu godinu, koja vrlo vredno i predano radi na zaštiti arhivske građe, ali i na promociji kulturno-prosvetne delatnosti. Pohvalili su način čuvanja i sređivanja naše građe u depou. Naravno, to je zahvaljujući tome što imamo novu i namenski izgrađenu zgradu za to.
Godina je na izmaku i zaista možemo reći da ste bili aktivni ove godine. Mnogo je bilo aktivnosti koje smo i mi pratili, mnogo toga je zabeleženo i zaista možemo reći da ste vredni. Pa slažem se da smo vredni. Takav je kolektiv, nekako pronašli smo se i stalno sami kažete da smo imali dosta aktivnosti, veoma smo zadovoljni svim tim aktivnostima i našim poslom u celini. I eto da kažem, poslednja u nizu jeste izložba koja će biti otvorena sutra. To je SAD Srbija 1918-2018. Diplomatski i kulturni odnosi. To je izložba koju gostujuća, znači nismo mi autori te izložbe. Autori izložbe su Bora Dimitrijević i Miladin Milošević, a projekat je finansijski podržala ambasada SAD iz Beograda. Šta ćemo moći da vidimo na toj izložbi? Moći ćemo da vidimo dokumente i slike, znači jednu, da kažemo, sublimiranu prepisku dokumenata, slika, fotografija koja predstavlja jedan vek tih kulturno-diplomatskih odnosa između Sjedinjenih Američkih Država i Srbije. I očekujemo i predstavnike Američke ambasade. Naravno da kažem da je ova izložba, jeste Istorijski arhiv suorganizator, ali je najpre pod pokroviteljstvom i organizacijom grada i Američke ambasade, a zatim je tu i Istorijski arhiv kao neko ko sve to potpomaže. Dakle, jedan vek kulturnih i diplomatskih odnosa između Srbije i SAD-a moći će da se vidi na ovoj izložbi. Tako je, i ja pozivam naše sugrađane sutra u 13 sati otvaranje izložbe u galeriji Čedomir Krstić, a izložba će biti otvorena do 9. decembra. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, interesantna izložba biće otvorena sutra u galeriji Čedomir Krstić. Otvaranje izložbe je u 13 sati, a ako ne stignete na otvaranje, možete da pogledate ovu izložbu do 9. decembra. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Predstavnici Narodne biblioteke Pirot i ove godine učestvovali su na okruglom stolu koji organizuje Narodna biblioteka Dositej Obradović iz Novog Pazara. Marija Šarović i Narcisa Aleksić su predstavile stare pirotske zanate ukazujući na raznolikost i bogatstvo naše kraja, marljivost i kreativnost ovdašnjih ljudi, a predstavljene su i publikacije iz Fonda Pirotske biblioteke o grnčari i ćilimarstvu, zanatlijama, esnafima u Pirotu. Tema okruglog stola upravo su bili stari zanati, a veliko interesovanje prisutnih izazvao je deo prezentacije o ćilimarstvu, izradi kačkavalja i peglane kobasice. Ovo je bila prilika da se promoviše zavičaj i zavičajne publikacije, ali i da se razmene ideje i iskustva sa kolegama koji se bave zavičajnim temama, navodi se između ostalog u saopštenju Pirotske biblioteke. Na ovogodišnjem skupu, osim pirotskih i novopazarskih bibliotekara, stare zanate svoga kraja, predstavili su i bibliotekari iz Kragujevca, Obrenovca, Pljevalja, Užica i Kraljeva. Sport. Pirotski džudista Nikola Manić osvojio je zlatnu medalju na međunarodnom turniru u Sofiji. U redovnoj rubrici Sportski vikend i rezultati ostalih pirotskih sportista. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Srpske ligi Istok Radnički na gostovanju Nišu savladao Sinđelica 2-0 golovima Stojkovića i Jovanovića. Prvi deo prvenstva Pirotski Radnički završio na drugom mestu iza Temnića sa 39 osvojenih bodova. Košarkaši Pirota ostvarili su u 9. kolu druge lige prvu pobedu u gostima u ovoj sezoni. Na gostovanju u Beogradu savladali su ekipu Žarkova sa 91-85. Najefikasniji pojedinac na utakmici bio je Lazar Rašić sa 29 poena. U narednom kolu košarkaši Pirota dočekuju Niški Konstantin. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva druge futsal lige Srbije klub malog futbala Pirot i u Halikeji poražen od Kolubara iz Lazarevca rezultatom 8-4. Strelci za Pirot bili su Simonov, Nikolić, Krstić i Pečić. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva zone Jug Pirotsko jedinstvo i Vladičinom Hanu poražen od Morave rezultatom 4-3. Golove za Novomalce postigli su Milošević, Kovač i Mančić. Tanas Korajić je u Pirotu savladao Jablanicu iz Medveđe sa 2-1. Golove za Top G postigli su Kostić i Simonov iz penala.
U sedmom kolu druge lige Istok, ženski odbojkaški klub Pirot je na svom terenu poražen od lidera prvenstva Panda iz Vranja 0-3 po setovima 17-25, 19-25 i 22-25. Istim rezultatom odbojkaši Pirota poraženi su na gostovanju u Negotinu od ekipe Hajduk Veljka. Susreti devetog kola Super B lige za rukometašice na programu su u sredu. Ženski rukometni klub Pirot od 20 sati igra u Prokuplju sa ekipom Topličanina. U osmom kolu prve lige Istok za rukometaše omladinski rukometni klub Pirot je u Vlasotincu poražen od istoimene ekipe rezultatom 39-25. Narednog vikenda rukometaši Pirota dočekuju ekipu Jagodine. Minulog vikenda u prestonici Bugarske Sofije održan je međunarodni turnir u judo organizaciji Judo kluba Lokomotiva. Učestvovalo je više od 750 takmičara iz čitave Evrope. Nikola Manić, član judo kluba Pirot, dominirao je u kadetskoj konkurenciji i osvojio zlatnu medalju. Nađa Antić je u pionirskoj konkurenciji bila peta, a Veljko Denčić je zauzeo sedmo mesto. U ekipi je bio i senior Veljko Tričković, ali on zbog bolesti odustao od takmičenja. U sjajnoj atmosferi pred svojim navijačima košarkašice gimnazijalca savladale su u derbi susretu ekipu Sistem 2000 iz Smederevske Palanke sa 70-66. Derbi šestog kola prve lige Jug grupa B za košarkašica opravdao je očekivanja. U susretu punom preokreta ženski košarkaški klub gimnazijalac je savladao lidera prvenstva ekipu Sistem 2000 iz Smederevske Palanke sa 70-66. Gošće, predvođene bivšom igračicom gimnazijalca Kristinom Marković, vodile su 3,5 četvrtine, a onda je u finišu odlučila veća želja i borbenost naših devojaka. Nošene sjajnom atmosferom sa tribina stigle su do važne pobede. Najzaslužnije za trijumf bile su one najiskusnije, Janja Marinković, Marija Marković i Milica Mančić, koja je sa 15 poena bila i najefikasnija, između ostalog postigla i dve važne trojke u poslednjoj četvrtini. U tom trenutku sam išla na sve ili ništa, druga trojka je bila sam sama i bolje što sam šutnula. Tu ne znam da li je preokrenula utakmicu, da li su te dve trojke preokrenule utakmicu, ali svakako bitno je da su to 6 poena i nastavile smo dalje i pobedile u svijetu. Janja Marinković na ovoj utakmici nije bila uspešna u izvođenju slobodnih bacanja, ali kada je bilo najvažnije u posljednjim napadima, ruka ju nije zadrhtala. Utakmica puna neizvesnosti, sve vreme se igralo na jednu loptu. Mi se još uvek uigravamo, ipak se ekipa promenila u odnosu na prethodne sezone dosta, tako da nam je to i glavni cilj da se uigramo i da mlađe igračice se priključe na pravi način nam. Gosti za poraz krive sudije. Mnogo sudijskih grešaka, to kod ovakvih ekipa u ovom nižem rangu takmičenja dovodi do neki trener ulazi u nervozu, ekipa, igrači, to sve mnogo znači u ovom rangu takmičenja za viši rang, već to nije toliko presudno. Kod nas je možda to presudila. Ekipa Pirota je jedna mlada ekipa, mi smo znali da ćemo ovde imati jednu tešku utakmicu, baš zato što je Piro domaćin. Pobedili su sa 4 poena razlike, međutim moram da kažem da je to isključivo bilo uz pomoć domaćih sudija, odnosno sudija iz Niša. Trener Vladica Ranđelov bio je prezadovoljan izdanjem svoje ekipe. Ono što me raduje to je da smo mi odbranu držali od početka do kraja kako smo se spremali. Kristina Marković, izuzetan igrač, jaka, nezgodna za čuvanje. Dajana Lukić isto prošlogodišnje, puno smo trebali stvari da branimo, branili smo dobro, grešili smo mnogo promašenih slobodnih bacanja, ali opet kažem, borili smo se i na kraju i zasluženo, ja mislim, dobili. U narednom kolu gimnazijalac igra u Boru sa ekipom Zicera. Rukometašice Pirota tokom ove nedelje na teren će 2 puta. Prvi put u sredu ugostuju u Prokuplju u okviru 9. kola Super B lige igraju sa ekipom Topličanina. Utakmica počinje u 20 sati. Potom u subotu igraju utakmicu 10. kola na domaćem terenu, dakle u Hali Kej, dočekuju ekipu Požarevca. Ovaj susret igra se od 17 sati. I to je bila poslednja informacija za današnje izdanje Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.